Svjedočimo da nema drugog Boga osim jednog jedinog Allaha Đelešanuhu i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam Boži rob i Boži poslanik. Molim uzvišenog gospodara da sa ovim svjedočanstvom živimo, radimo i preselimo na budući svijet. Draga i poštovana braćo, u današnjoj hudbi želim sa nama podijeliti jedan dio jedne poslanikove sallallahu alaihi wasallam hudbe u kojoj se kaže: onaj koga unazade njegova loša djela, ne može ga unaprijediti njegovo porijeklo. Draga i poštovana braćo, samo rad može unaprijediti čovjeka. Allah Želešanu u Kur'anu kaže: pa kada se u rog puhne, tada među ljudima rodbinske veze neće biti. Jedni druge neće ništa pitati. Kada je objavljen ovaj kur'anski ajet, Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kazao je članovima svoje porodice da će biti odgovorni za svoja djela. I neka se niko od njih ne nada da će mu biti od pomoći što je dio poslanikove sallallahu alejhi ve sellem porodice, pa čak ni njegovoj kćerci Fatimi. Draga i poštovana braćo, u islamu nema rodbinskih privilegija. Rodbinske privilegije su strane u islamu i za svakoga je zakon isti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jedne prilike kazao: kada bi moja kćerka Fatima ukrala, tako mi Allaha, ja bih joj ruku odsjekao. A govoreći jednoj ženi koja je molila Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da oprosti krađu njenom sinu. Ahmed ibn Hanbel radijallahu anhu zabilježio u svome musnedu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao Muazu ibn Džebelu kada ga je poslao u Jemen: meni su najbliži oni koji su najbogobojazni, ma ko oni bili i gdje god se nalazili. Jedne prilike je, draga braćo, na jednom našem alimu došao jedan insan koji se hvalio kako su njegovi roditelji bili pobožni, kako su namaz obavljali, kako su zekija davali, kako su Kur'an učili, kako su hađ obavili. Pa ga je ovaj alim pitao: sine, jesi li ti to naslijedio od svojih roditelja? Obavljaš li ti namaz? Učiš li ti Kur'an? Pa je ovaj insan kazao da to ne radi. Pa mu je ovaj alim kazao: sine, tvoja porodica je poput krompira. Subhanallah, kaže šejh, kako poput krompira? Pa kaže: sve što valja, otišlo je pod zemlju. Želeći mu kazati da ibadeti njegovih roditelja mu ne mogu biti od pomoći, nego treba svoje roditelje uzeti za primjer. I kako reče, draga braća, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da su njemu najbliži oni koji su najbogobojazni, koji imaju iman, koji imaju ibadet, koji čine dobra djela. Onaj ko želi da bude u blizini Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem mora o tome voditi računa. Ja molim uzvišenog gospodara da nam na tom putu pomogne. Amin.